U našem gradu danas oblačno vreme, povremeno sa slabom kišom. Vetar umeren jugoistočnog smjera. Minimalna temperatura vazduha 3, a najviša dnevna 9 stepeni. Vazdušni pritisak iznosi 1004 milibara. Sutra nas nakon kratkotrajnog jutarnjeg razvedravanja popodne ponovo očekuje oblačno vreme. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar. Očekivana jutarnja temperatura biće 5, dok maksimalna dnevna neće preći 11. podeok. Vazdušni pritisak iznosit će 1013 milibara. Na otvorenom polju uveliko je u toku berba spanača za svakodnevnu isporuku pijacama i marketima, a povremeno se bere i kelj pupčar, keleraba i kupus. Istovremeno se sprovode i mere nege kiselog kupusa. Najveće aktivnosti u ovom periodu su u zaštićenom prostoru. Tokom ovog mjeseca aktuelna je berba salate iz objekata bez dodatnog zagrevanja, a u toku je i sadnja rasada sa 4 do 5 dobro razvijenih listova u mlakim objektima ili staklenicima sa dodatnim zagrevanjem. Sade se i toploljubive povrtarske vrste, paradajz, paprika i krastavac. Ova sadnja trebalo bi da se okonča do kraja prve dekade februara. Krajem druge dekade januara mjeseca, tokom prve dekade, odnosno treće dekade januara i prve dekade februara, je setva za proizvodnju rasada paprike, paradajza, krastavca za proizvodnju u plastenicima bez dodatnog zagrevanja, a sadnja ovog rasada će biti u drugoj polovini treće dekade marta, prva polovina prve dekade aprila, kada prođe opasnost od jačih prolesnih mraziva. U sredu će biti pretežno oblačno vreme, ali bez padavina i uz kratkotrajne jutarnje sunčane intervale. Slično vreme, uz nešto više sunca tokom dana, očekuje se i u četvrtak. Nove padavine stižu nam u petak u popodnevnim časovima. Kiša bi mogla, uz osjetan pad dnevnih temperatura, da pada i u subotu i u nedelju. Najhladniji dan u narednih 5 dana biće nedelja sa maksimalna 4 stepena, a najtopliji četvrtak kada će živa u termometru dostići 13. podeok. Biometeorološka situacija će biti malo povoljnija, ali se pojačana opreznost savjetuje srčanim bolesnicima i osobama sa osjetljivim nervnim sistemom. Od meteoropatskih reakcija se mogu očekivati nesanica, neraspoloženje i slabija koncentracija. Neophodna je opreznost svih učesnika u saobraćaju.